U protekla dva mjeseca na ovom putnom pravcu ka granici sa Hrvatskom stanje se ponavlja. Pripadnici saobraćajne policije iz Šida su izašli na teren, ne prvi put suočeni sa ovim problemom, u toku dana pokušavaju da dovedu stanje u normalu. Građani nezadovoljni, vozači negoduju. Problem je promjena navodno sistema, što bi oni rekli sustava. Čitavu noć smo tu, od 1 sat noćas nismo pomerili ni metra. Recite mi koliko vi zapravo stojite u mjestu? Evo, od 1 noćas, evo sad je 15 do 10, znači nekih, koliko je to, 9 i nešto sati. Eto, i vi imate identičan problem kao vaše? Apsolutno, isti, stao noćas u 23.30. Evo, do ovog trenutka ni metar pomeranja u koloni, bez osnovnih uslova. Noćas od 12 sam stao tu i evo, nisam se metra jednog pomerio, ništa. Pa idem sad trenutno iz Grčke za Sloveniju. Pa da vam kažem, ja još malo za par sati, 12 punih sata. Putni pravac Šid-Tovarnik je usko grlo graničnog pojasa i neretko dolazi do zastoja na ovoj saobraćajnici. Opsadno stanje u samom gradu Šidu, ovdje sa moje leve strane je zadnji kamion praktično pored katoličke crkve i ova slika se ponavlja od pre nepuna 2 mjeseca kada je došlo do ovih saobraćajnih čepova i zastoja teretnjaka. Gradski oci su najavili da je u planu zaobilaznica, međutim ovaj problem postaje kao stalna slika ovdje u gradu, pa očekujemo od nadležnih kako će uspjeti da reše ovaj problem na ovom pravcu prema Tovarniku. Za televiziju Sremska iz Šida, Zoran Vasić.